Pa jučer je bio eksperiment u Budimpešti. Bio pun centralni stadion, pre nekoliko dana i Wembley imao 20.000 promatrača. Navijača, dakle, stvari idu polako od malo. Jasno, dakle, ako bi bio istog formata, dakle, ako bi ga činili isti dužnosnici, rekao sam, ako bi tako bilo, dakle, ravnatelj HZZO, a ne znam koji su već sve dužnosti bile, da bi većina ljudi bila nestranačka i da ne bi imali veze sa mojom stranom, to sam mislio. To se može lako provjeriti, dakle, to su stvarni ljudi. Govorio sam o automatizmu. Ta sam sastavljao u tom kriteriju stožer, tu bio si ministar zdravlja, jer nitko drugi ne bi bio član stranke. Vi trebali jednostavno živjeti isto jednostavno ili isto komplicirano u ovoj državi? Da, to je jako teško. Dakle, bilo je jasno od početka da će cijepljenje i cijepljenost biti preduvjet za komplicirana situacija. Recimo, država vas može poslati u rat. Dakle, pušku i traži da ubijete druge. To je druga stvar. To je puno gore stvar od cijepljenja. Puno veća žrtva i države prema Ustavu još mnoge države koje Hrvatska ima to pravo. Ne do Boga da država. Usporedni s tim primanje nekakvog cijepljiva koje štiti, dakle, pojedinca, zajednicu je sitna stvar.